Pandemija je u potpunosti poremetila sve privredne tokove u Bosni i Hercegovini. Vlade oba BH entiteta pokušavaju umanjiti posljedice, ali ekonomista Zoran Pavlović smatra da ekonomija još uvijek nije prioritet kod naših političara. Nema dovoljno fokusa, brige i pažnje prema ekonomiji i danu D posle korone vlasti entiteta pa i Bosne i Hercegovine, da definitivno mislim da je vrijeme da se opamete i da ostave po strani koronavirus, nek se time bave profesionalci u zdravstvu, a oni da se okrenu ekonomiji. Mjere koje je predložila vlada Federacije Bosne i Hercegovine imaju dobar pravac, ali su nedovoljne i nedorečene, smatra analitičar Admir Čavalić. Posebno sve koči i komplicira decentralizacija zemlje. Zato što smo apsolutno decentralizovani kao država i onda je teško izračunati kumulativni efekat ovih mjera. Također, različiti nivoji vlasti rade različite stvari i različitu kvaliteta. Nedostaje krucijalna mjera sa državnog nivoa koja bi omogućila odgodu plaćanja PDV-a te potpuna reforma tržišta rada, smatra naš sagovornik. Analitičari se slažu da već sada treba smanjivati mjere zabrane i omogućiti malim samostalnim privrednicima da rade. Samostalni preduzetnik u biti radi posao da bi primio platu. To su frizeri, to su zubari, to su dakle sve one uslužne delatnosti, obučari i ostalo, koji su mogli da funkcionišu po nekom mom mišljenju na isti način kao što smo kupovali lekove u apoteci, tako što je jedan po jedan kupac ulazi u apoteku. Scenarij koji nas očekuje nakon završetka pandemijske krize zavisi od toga kakve će rezultate dati donesene mjere. Imamo neka tri scenarija. Realni scenarij, imamo pesimični scenarij u smislu da se ništa ne radi i optimični u smislu da mjere dadu rezultate i da imamo dobra kretanja na globalnom tržištu. Zavisnost tih scenarija, vjerovatno da će naša ekonomija padati u nekom odnosu od 3,9% do 9,5-10%. Ono što je idealno je da pokušamo dakle smanjiti taj pad za ovu godinu i da se što prije oporavimo. Federalna vlada među ostalim u svojim mjerama obećava subvencije u plaćanju doprinosa radnicima, dok je vlada Republike Srpske osigurala novac za isplatu i minimalnih plaća i doprinosa. Kakav god scenario nas zadesi, izvjesna su nova kreditna zaduženja, slažu se analitičari.